Prenosi se od Ebu Musa radijallahu ta'ala anhu da je rekao: ustao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam među nama i obratio nam se s 4 riječi: Allah doista ne spava niti treba da spava. On umanjuje mjeru i podiže je. Njemu se diže dnevno djelovanje prije noćnog, a noćno prije dnevnog. Njegov zastor je svjetlo. Njegov zastor je svjetlo i kada bi ga podigao od sjaja njegova lica, izgorjelo bi sve stvoreno do čega pogled doseže. Njegov zastor je svjetlo i kada bi ga podigao od sjaja njegova lica, izgorjelo bi sve stvoreno do čega pogled doseže. Znaš li, dragi moj brate, da će jedna skupina meleka, otkako ih je Allah dželešanu stvorio, do sudnjeg dana biti na ruku i na seždi Allahu dželešanuhu? Šta će reći kada dođu pred uzvišenog Allaha? Šta će reći ta skupina meleka kada dođe pred uzvišenog Allaha? Reći će: Gospodaru naš, nismo te obožavali koliko smo trebali. Gospodaru naš, nismo te obožavali koliko smo trebali. Jedan od najodabranijih meleka, melek Džibril alejhi salatu vesselam, ima 600 krila. Svako krilo zatvara horizont između istoka i zapada. Šta misliš, dragi moj brate, šta je onda sa veličinom i sa moći uzvišenog Allaha koji je sve ovo stvorio? Šta je sa veličinom i moći uzvišenog Allaha koji je sve ovo stvorio? Pa neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu dolikuje. Dragi moj brate i plemenita sestro, pogledajte samo sebe. Pogledajte samo sebe kako vas je uzvišeni Allah u najljepšem liku stvorio. Pogledajte samo svoje oko, kako ga je Allah dželešanu stvorio u očnoj duplji i kako ga je obložio kostima. Šta misliš, dragi moj brate, da ti je oko na čelu? Pa kad god padneš, možeš da izgubiš oko, možeš da ga povrijediš. Ili šta misliš da ti je oko pod pazuhom? Da ti je oko pod pazuhom, pa kad god hoćeš nešto da pogledaš, moraš da podigneš ruku. Pogledaj samo svoje trepavice, dragi moj brate, plemenita sestro. Kako je gornja trepavica zavijena gore, a donja dole. Šta misliš, šta bi bilo da je obratno? Da je gornja trepavica zavijena dole, a da je donja trepavica zavijena gore. Tvoje oko, iako bi bilo otvoreno, od sastavljenih trepavica ne bi vidio ništa. Ko je taj, dragi moj brate, ko te opskrbljuje i hrani i daje ti izlaz, odakle se i ne nadaš? Prenosi se u tefsiru Ibn Kathira da je jedan čovjek krenuo na putovanje s jahalicom. Put ga je vodio kroz šumu i u šumi ga je presreo razbojnik i naredio mu da siđe s konja. Htio je da ga ubije. Kaže mu ovaj putnik: uzmi moju jahalicu i sve što je na njoj, samo mene pusti. Uzmi sve što imam, samo mene pusti. Kaže razbojnik: što se tiče jahalice i onog što je na njoj, to je onako moje. Ja želim da te ubijem i ja uživam u ubijanju ljudi. Kaže mu putnik: ako je već tako, onda me barem pusti da klanjam 2 rekata. Kaže razbojnik: dobro, samo požuri, nemoj da te dugo čekam. Kaže ovaj putnik: od silnog straha zaboravio sam sve što sam znao od Kur'ana. Nisam mogao nikako da se sjetim nijednog kuranskog ajeta. Pokušavao sam nekoliko puta, ali nisam mogao da se sjetim la ilaha illallah. Razbojnik me već počeo da udara po nozi i govorio mi je: požuri. Poslije nekoliko pokušaja sjetio sam se kuranskog ajeta: أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ. Onaj koji se nevoljniku kad mu se obrati odaziva i koji zlo otklanja. Ponavljao sam nekoliko puta ovaj ajet, a razbojnik me je neprestano požurivao. Kada sam završio s namazom iz pravca kible, pojavio se konjanik noseći u ruci koplje. Bacio je koplje i pogodio razbojnika u grudi i ubio ga. Nakon toga pitao sam ga: ko si ti? Kaže: mene je poslao onaj koji se odaziva nevoljniku kad mu se obrati. Mene je poslao onaj koji se odaziva nevoljniku kad mu se obrati. La ilaha illallah. Ko je taj, dragi moj brate, ko se raduje teubi, pokajanju vjernika više nego što se neko od nas raduje hrani i piću, opstanku na ovom svijetu? Niko drugi do Allah dželle šanuhu. Bilježi Muslim u svome sahihu od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anhu da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme:
Allah se više obraduje teubi svoga roba koji se pokaje nego što bi to učinio neko od vas kada bi putovao na devi kroz pustinju i izgubio je, a na njoj sva hrana, sva voda. Pa je dugo tražio i izgubivši svaku nadu da će je pronaći, legao u hlad jednog drveta, jednog stabla, da se odmori i da ga u takvom stanju zadesi smrt. I u takvom stanju očaja odjedanput ugleda svoju devu u neposrednoj blizini i odmah skoči i uhvati je za povodac i od silne radosti uzvikne: Bože moj, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Pripovijeda Ebu Musa al-Ešari radijallahu ta'ala an, da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame: zaista Allah uzvišeni drži svoju ruku ispruženom tokom cijele noći, primajući pokajanja onih koji su danju griješili, a danju pruža ruku primajući pokajanja onih koji su noću griješili, sve dok sunce ne izađe sa zapada. Na kraju kažem vam riječi Allaha Želešanu kao što stoji u prijevodu značenja: onaj koji je nebesa i zemlju stvorio i koji vam spušta s neba kišu, pomoću koje mi dajemo na ozelenje bašće prekrasne, nemoguće je da vi učinite da izraste drveće njihovo. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Ne postoji, ali su oni narod koji druge s njim izjednačuje. Onaj koji je zemlju prebivalištem učinio i kroz nju rijeke proveo i na njoj brda nepomična postavio i dva mora pregradio. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Ne postoji, nego većina njih u neznanju živi. Onaj koji se nevoljniku kad mu se obrati odaziva i koji zlo otklanja i koji vas na zemlji namjesnicima postavlja. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Kako nikako, pouku vi da primite. Onaj koji vam u tminama na kopnu i na moru put pokazuje i koji vjetrove kao radosnu vijest ispred milosti svoje šalje. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Kako je Allah visoko iznad onih koji druge njemu ravnim smatraju. Onaj koji sve iz ničega stvara i koji će zatim to ponovo učiniti i koji vam opskrbu s neba i zemlje daje. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Reci, dokažite ako istinu govorite. Kažem ovaj govor i molim Allaha Đelešanu da oprosti meni i vama, da oprosti mojim i vašim roditeljima i svim muslimanima i muslimankama, a molite ga i vi, jer znajmo da naš uzvišeni Allah, naš uzvišeni gospodar je onaj koji prašta i voli opraštanje, pa ga molimo da nam oprosti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.